Organizatori su zadovoljni današnjim sastankom jer su postignuti dogovori da Key Music Fest opet zaživi, a gradska uprava će im, kako je dogovoreno na sastanku sa zamjenikom gradonačelnika Ahmedinom Škrijeljom, obezbediti sve što im je neophodno za održavanje festa. Sa zamjenikom gradonačelnika smo razgovarali o podršci grada festivalu kroz iznajmljivanje prostorija kojima grad raspolaže i konkretno u kojoj meri bude bilo moguće da se sredstvima podrži. Želimo da stvarimo takve uslove da se ti bendovi na neki način afirmišu, znači kroz sve propratne manifestacije koje će festival da ima. Osnovali smo gradski plesni centar koji okuplja oko 300 mladih. Povratili smo festival Stari grad na velike vrata posle jednogodišnje pauze i posle 3 godine odgašenja Key Rock festivala, spremni smo da povratimo i ovaj festival sa veoma obogaćenim sadržajima. U pitanju je interes mladih ljudi koji će nam pružiti svu neophodnu podršku, a mladi u našem gradu će u nama imati uvijek partnera za sve ovakve poduhvate. Kako ističe jedan od organizatora, Tarik Brunčević, ovaj festival je prestao da postoji zbog nedostatka uslova za njegovo održavanje. Namjera organizatora je da ovogodišnji Key Music Fest traje 4 dana sa ciljem da omogući lokalnim bendovima da se pojave i budu zapaženi, a talentovanim predstavnicima rock muzike da se afirmišu i razviju svoj muzički talent.